bi se razdruživanje provelo, morala se poštivati Briselska deklaracija i rok koji se postavio 23. decembar te godine. Radi toga u zadnji čas je praktično podnesen zahtjev za priznanje nezavisnosti 21. decembra 1991. godine i odmah dan nakon toga skupština nečega što se zove Skupština srpskog naroda osniva Srpsku republiku Bosnu i Hercegovinu. To se praktično desilo 22. decembra. Ne vole to zato što je to dan JNA i tad se Staljin rodio, a Tito je svojevremeno da kažu 22. decembar proglasio danom JNA jer je tada dobar bio sa Staljinom, pa mu Staljin bio rođendan pa ga on častio sa JNA. Ovi su napravili to 22. decembra, nije im se sviđao, baš Staljin previše, nije ni Tito, ni ona antičetnička JNA koja je napravljena od 41. godine i onda su to fino prebacili za 9. januar 1992. kad su to zvanično uradili. Eto, oto taj 9. januar, čak i 9. januar nije tačan kao datum. Ubrzo poslije toga, 25. januara, Skupština Republike Bosne i Hercegovine donosi odluku o raspisivanju referenduma. Referendum se zakazuje za ona dva dana. Subota i nedelja. U tim velikim političkim previranjima pred te značajnu odluku, uz ogromne napore da se neutralizira razdruživanje BH od već iscrtane Velike Srbije, važno je podsjetiti na sljedeću činjenicu koju zove govor Radovana Karadžića u Skupštini BH 17. oktobra te godine. To je onaj famozni govor kad je, govoreći razdruženju, ja ću to citirati, to je ona ista autostrada pakla i stradanja koje su prošle Hrvatska i Srbija. Nemojte misliti da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude ratovao. Kraj citata. To je činjenica koja je bitno odredila sam referendum. Dakle, ovaj govor je šesta povijesna činjenica koja je određivala referendum. I prvi put bez poraza nacizma i fašizma u Drugom svjetskom ratu, jedan političar u Europi je sa vrlo jasnih pozicija, kao eksponent jedne postojeće državne i nacionalne politike to doba, zaprijetio ratom koji će jednu državnu zajednicu odvesti u pakao, a jedan narod u nestanak. To se nije desilo 50 godina prije toga i nije se desilo ni posle toga, ni do danas se to nije desilo, jer to više niko ne smije da kaže. Zato što čovjek sjedi u Hagu i tamo će završiti. Ova prijetnja nije bila verbalna, to nije neki konceptualni umjetnik izašao i neko kao malo budala. On je bio zadužen za budale jer je čovjek stručnjak za to, psihijatar. On je odlično znao kako se ulazi u podsvijest. On je odlično znao šta radi. Dakle, uz to sam Karadžić je već formirao svoje paradržavne vojne formacije, dok su one iz Srbije već bile u Hrvatskoj u dijelovima BH. Srbijanska politika je bila jasna, ona je do kraja bila protiv referenduma, htjela da se zadrži, da mi ostanemo u Velikoj Srbiji po svaku cijenu, koristeći rat i direktnu silu. Rad toga je čovjek je kao eksponent te politike, lider SDS-a, pozivao BH Srbe da bojkotuju referendum.